Poštovani građani, Dom zdravlja Budva bio je daleko od liste prioriteta bivše gradske vlasti. Onda nije ni čudo što zaposlene u toj instituciji dodatno pogađaju neistine iznesene u promotivnom spotu demokrata. Ako znamo da je u poslednje 4 godine budžet opštine Budva iznosio u prosjeku oko 150 miliona eura, a da je Domu zdravlja opredijeljeno 25.000, jasno je koliko su brinuli o sistemu zdravstva u Budvi. Uz to, apsolutna je neistina da je bilo koja partija pomogla Dom zdravlja sa 30.000 eura, kako je navedeno u videomaterijalu koji obiluje falsifikatima. Jedina istina je da je Dom zdravlja u Budvi imao investiciona ulaganja u visini 119.000 eura, a da je opština Budva učestvovala sa iznosom oko 25.000 eura. Na čemu smo im zahvalni, ali ujedno i neprijatno iznenađeni da određeni politički subjekt opštinsku donaciju tretira kao partijsku. A nije da nijesu imali odakle, jer su za 4 godine nedolaska na posao poslanici demokrata i njihova stranka prihodovali između 2,5 i 3 miliona eura. S druge strane, za investicione projekte koje treba realizovati u okviru Doma zdravlja, potrebna je stabilna lokalna uprava koja će biti pouzdan partner u unapređenju zdravstvene zaštite svih građana u Budvi. Zato, 30. avgusta, izađite na izbore i zaokružite broj 3 za Budvu, za Crnu Goru,